Buhari navodi da je Semure ibn Džundub radijallahu anhu rekao: Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam se okretao svako jutro nakon sabah namaza i pitao nas: je li neko od vas usnio kakav san sinoć? Ako je neko bio usnio kakav san, ispričao ga je. Jednom nas je upitao: je li neko od vas usnio kakav san sinoć? Odgovorili smo odrečno, pa je on rekao: ali ja sam usnio jedan san. Sanjao sam da su mi došla dva čovjeka. Uzeli su me za ruke i odveli me u svetu zemlju. Tamo sam vidio jednog čovjeka koji je sjedio i drugog čovjeka koji je iznad njega stajao. Čovjek koji je stajao zaboje željeznu kuku u usta kroz obraz onoga koji je sjedio, tako da mu je ona došla do potioka, a onda je vratio. Zatim je drugu željeznu kuku zaboo u usta kroz drugi obraz, tako da mu je i ona došla do potioka, a onda je vratio. Usta su zacijelila i vratila se u stanje u kakvom su bila, ali se to ponavljalo. Upitao sam svoje pratioce: šta je ovo? Nastavi dalje, rekli su mi. Krenuli smo dalje i došli do čovjeka koji je ležao na leđima, a iznad glave mu je stajao čovjek koji je držao kamen i njime razbijao glavu onoga koji je ležao. Kada ga je udario, kamen se otkotrljao. On je otišao da ga uzme i donese. Kada se vratio, glava je već bila zacijelila i vratila se u stanje u kakvom je bila, ali se to ponavljalo. Pitao sam svoje pratioce: šta je ovo? Nastavi dalje, rekli su mi. Krenuli smo dalje i došli do rupe poput zemljane peći, koja je na početku bila tijesna s uskim otvorom, a dalje je se širila. U njenom dnu gorjela je vatra. Kada su se muškarci i žene iz nje popeli i približili izlazu, tako da izgledalo kao da će izaći, bili su ponovo vraćeni. Muškarci i žene su bili potpuno nagi. Upitao sam svoje pratioce: šta je ovo? Nastavi dalje, rekli su mi. Krenuli smo dalje i došli do rijeke od krvi. U toj rijeci je stajao jedan čovjek, a na obali je stajao drugi čovjek koji je pred sobom imao kamenje. Onaj čovjek iz rijeke pokušao je da izađe, ali ga je čovjek koji je bio na obali pogodio kamenom u usta i on se vratio na mjesto na kojem je bio. To se ponavljalo svaki puta kad bi onaj čovjek pokušao izaći iz rijeke. Upitao sam svoje pratioce: šta je ovo? Nastavi dalje, rekli su mi. Krenuli smo dalje i došli do jednog vrta punog zelenila u koje je bilo jedno ogromno stablo. Pored tog stabla bio je jedan starac oko kojeg je bilo mnogo djece. Blizu tog stabla bio je jedan čovjek koji je potpaljivao vatru. Moji pratioci su me popeli na drvo i uveli u kuću od koje ljepše nikada nisam vidio. U njoj su bili starci, omladinci, žene i djeca. Potom su me izveli iz te kuće i popeli na drvo i uveli u kuću koja je bila ljepša nego ona prva. U njoj su bili starci i mladići. Okrenuo sam se svojim pratiocima i upitao ih: čitavu noć ste me vodali, pa hoćete li mi reći šta znači sve ono što sam vidio? Odgovorio mi je jedan od njih: što se tiče onoga što su mu u usta cijepana, to je lažljivac koji je stalno lagao i ta se laž širila zemljom. On će tako biti kažnjavan sve do sudnjeg dana. Što se tiče onoga što mu je glava razbijana, to je čovjek kojeg je Allah poučio Kur'anu, a on ga nije noć učio, niti je danju po njemu radio. On će tako biti kažnjavan sve do sudnjeg dana. Oni koji se vidi u rupi poput peći su bludnici. Oni će tako biti kažnjavani sve do sudnjeg dana. Onaj u rijeci od krvi je čovjek koji se hranio i koristio kamatom. On će tako biti kažnjavan sve do sudnjeg dana. Onaj starac pored stabla Ibrahim, alejhiselam, a djeca oko njega su djeca koja su umrla prije punoljetstva. Onaj čovjek koji je ložio vatru je Malik, čuvar džehennema. Prva kuća u koju si ušao je kuća za sve vjernike, a druga kuća u koju si ušao je kuća za šehide. Ja sam Džibril, a ovo je Mikail. Podigni glavu. Kada sam podigao glavu, vidio sam iznad sebe nešto poput oblaka. Rekli su mi: to je tvoje mjesto. Pustite me da idem na svoje mjesto. Ostalo ti je i još života, pa kad istekne određeno vrijeme za život, otići ćeš na svoje mjesto, rekli su mi.
iskušenja u kaburu i kazne u kaburu sačuvani su. Ljudi koji umru u petak, ljudi koji umru u pripravnosti na Allahovom dželešanuhu putu, šehidi, iskreni vjernici, siddikun i poslanici. Tirmizi prenosi od Abdullaha ibn Amra radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nema ni jednog muslimana koji umre uoči petka ili u petak, a da ga Allah ne sačuva iskušenja u kaburu. Muslim prenosi od Selmana radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: pripravnost na Allahovom putu samo jednu noć i jedan dan bolja je od dnevnog posta i noćnog klanjanja mjesec dana. Ako bi u tom stanju umro, nastavljaju mu se pisati dobra djela koja je dotada činio i bit će sačuvan iskušenja u kaburu. Tirmizi prenosi od Mikdada radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: šehid kod Allaha ima 7 posebnih nagrada. Opraštaju mu se svi grijesi s prvom kapi krvi. Vidi svoje mjesto u džennetu. Zaštićen je iskušenja u kaboru. Bit će siguran od velikog straha na sudnjem danu. Na glavi će imati krunu dostojanstvenosti na kojoj je jedan rubin bolji od dunjaluka sa svim što je na njemu. Imat će pravo zagovorništva, šefaata, za 70 članova svoje familije i bit će oženjen sa 72 hurije. Međutim, nije šehid samo onaj ko pogine na bojnom polju. Ebu Davud i Tirmizi prenose od Sejida ibn Zejda radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko pogine braneći svoj metak, i on je šehid. Ko pogine braneći svoj život, i on je šehid. Ko pogine braneći svoju čast, i on je šehid. Ko pogine braneći svoju porodicu, i on je šehid. Nesai prenosi od Džabira radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: 7 je kategorija šehida, osim onih koji poginu na Allahovom putu. Ko umre od kuge, ko umre od neke stomačne bolesti, utopljenik, stradalnik u požaru, ko umre od upale pluća, stradalnik pod ruševinama i žena koja umre na porodu. Ne postoji neki šerijatski tekst koji upućuje na to da će iskreni vjernici, siddikun i poslanici biti sačuvani od iskušenja u kaburu, ali analogno tome da šehidi nemaju iskušenje u kaburu, nemaju ni oni, jer su oni bolji od šehida. الصراط المستقيم لا تحد عنه ولا تتبع شيطانا. Mjesto boravka duša u Berzahu jedno je od najsloženijih pitanja u vezi s vjerovanjem u Berzahu. Navedeni hadisi Bera ibn Aziba radijallahu anhu ibn Omera, kao i mnogi drugi hadisi koji govore o nagradi u kaburu, jasno i nedvosmisleno upućuje na to da duše običnih vjernika budu vraćene u tijelo, to jest u kabur, i da duše i tijela nagradu doživljavaju u kaburu. Međutim, pored ovih hadisa postoji vjerodostojan hadis koji govori o tome da su duše običnih vjernika u džennetu. Ahmed prenosi od Kaba ibn Malika radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zaista, duša vjernika je ptica na stablu u džennetu, sve dok je Allah ne vrati u njeno tijelo na dan proživljavanja. Najljepši pokušaj spoja ovih naizgled kontradiktornih hadisa spomenuo je ibn Tejmije. On kaže: kabur vjerniku bude proširen 70 aršina i dobro osvjetljen. Tijelo mu se vrati u ono od čega je počelo njegovo stvaranje. Duša mu nađe boravište među dobrim dušama, a ona je ptica koja će biti na stablu u džennetu. Prema ovom citatu, duša nakon što tijelo struhne i ostane samo repnjača koja nikada ne truhne, biva nastanjena u džennet. I tada postoji neki vid veze između duše i repnjače. Allah Dželešanu najbolje zna, ali vjerovatno takvo nešto biva i s nevjernikom, samo što on biva kažnjavan i nastanjen u džehennemu. Duše šehida bivaju u unutrašnjosti zelenih ptica u džennetu. Muslim navodi da je ibn Mesud radijallahu anhu rekao:
Pitali smo poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi s ajetom: nikako ne smatraj mrtvima one koji su na Allahovom putu poginuli. Ne, oni su živi i opskrbljeni su kod gospodara svoga, radosni zbog onoga što im je Allah od dobrote svoje dao i veseli zbog onih koji im se još nisu pridružili, za koje nikakva straha neće biti i koji ni za čim neće tugovati. Radovat će se Allahovoj nagradi i milosti i tome što Allah neće dopustiti da propadne nagrada onima koji su bili vjernici. Pa je rekao: njihove duše su u voljima, grlima zelenih ptica koji imaju kandilje okačene o arš. One lete po džennetu gdje god hoće, napajaju se iz džennetskih rijeka, hrane njegovim plodovima, a zatim se vraćaju tim kandiljima. Duše poslanika su na najvišim položajima u džennetu, u najčasnijem društvu. Buhari prenosi od Aiše radi Allahu anha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u bolesti od koje je umro, govoreći probuklim glasom rekao: nema vjerovjesnika koji se razboli, a da mu se ne da izbor između ovoga i drugoga svijeta. Muslim navodi da je Aiša radi Allahu anha rekla: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allahu moj, pridruži me najčasnijem društvu. To je rekao 3 puta, a zatim je umro. Neka je na njega najbolji salavat i selam. U nekim predajama stoji da umrli u kaburu čuju i razumiju govor živih. Ibn Abdul Ber prenosi od Ibn Abbas radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: niko od vas ne prođe pored kabura svoga brata muslimana kojeg je poznavao i nazove mu selam, a da ga umrli neće prepoznati i odgovoriti mu na selam. Muslim prenosi od Enesa radi Allahu anhu da je Omer radi Allahu anhu rekao: poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je na dan prije bitke na Bedru pokazivao mjesta pogibije mekanskih idolopoklonika i govorio: ovo je mjesto pogibije toga i toga sutra, ako Bog da. Tako mi onoga koji ga je poslao s istinom, nijedan koji je poginuo u bici nije prošao mjesto koje mu je poslanik odredio. Svi su ukopani u jednu jamu, jedan preko drugog, pa je poslanik otišao do njih i rekao: o taj i taj, jesi li našao istinitim ono što vam je Allah i njegov poslanik obećao? Ja sam u istinu istinitim našao ono što mi je moj gospodar obećao. Omer je upitao: Allahov poslaniče, kako se možeš obraćati tijelima koje duše nemaju? Ništa vi bolje ne čujete od njih moje riječi, samo što oni nisu u stanju da išta odgovore, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Moguće je da umrli u kaburu čuju i razumiju govor živih u određenom vremenu i određenim situacijama i da je poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem obraćanje poginulim idolopoklonicima u bici na Bedru specifičan slučaj, a Allah dželešanuhu najbolje zna.